Na 30. sednici Skupštine grada kojom je predsedavao predsednik dr. Dejan Tričković, usvojena je odluka o budžetu grada Vranja za 2023. godinu koju je prezentovao Bojan Kostić, član gradskog veća. Ovom odlukom ukupno su planirani prihodi i primanja u iznosu od 3 milijarde 229 miliona 61 hiljada dinara i to je na osnovu ostvarenih prihoda iz 2021. i 2022. godine. Rashodi su planirani u iznosu od 3 milijarde 284 miliona 276 hiljada dinara, a deficit iznosi 55 miliona 215 hiljada dinara, odnosno 1,7% od planiranih prihoda i on se skoro u potpunosti pokriva budžetskom rezervom, istakao je Kostić. Nakon toga je govorio o najvažnijim investicijama koje su planirane u narednoj godini. Jedan od veoma važnih projekata je izgradnja toplovoda na teritoriji grada Vranja. Naime, u sklopu javno-privatnog partnerstva planirana je izgradnja dve kotlarnice na biomasu i do tih lokacije je potrebno izgraditi toplovod u dužini od 3,2 km. Na taj način biće substituisan energent mazut, što će značajno poboljšati kvalitet vazduha i smanjiti troškove funkcionisanja javnog preduzeća Novi dom. Takođe, važno je pomenuti da je u republičkom budžetu planirana izgradnja gasovoda od Leskovca do Vranja, tako da će grad morati što pre da proširi mrežu kako bi energente koje naša toplana koristi zamenili gasom, koji je i ekonomski i ekološki prihvatljiviji. U 2023. godini planirana je izgradnja vodovodne mreže ka Moravskim selima, pre svega ka Neradovcu, što će značajno unaprediti komunalnu infrastrukturu. Značajna sredstva u naredne dve godine biće uložena u izgradnju i rekonstrukciju gradskih saobraćajnica, a za te namene planirana su sredstva u iznosu od 250 miliona dinara. Planira se završetak Baba Zlatine ulice Kosovske, vrtiće u naselju Raška i izgradnja dečijeg igrališta u selu Gornji Vrtogoš. Kada je reč o državnim kapitalnim investicijama, nastavlja se projekat rekonstrukcije i projekat Čista Srbija, čijom realizacijom se planira izgradnja fekalne kanalizacione mreže na teritoriji grada Vranja u vrednosti od 70 miliona evra, dodao je Kostić. Nakon toga odbornici su usvojili odluku o budžetu gradske opštine Vranjska Banja za 2023. godinu, koju je obrazložio predsednik gradske opštine Dragan Sentić. Nacrtom odluke o budžetu gradske opštine Vranjska Banja za narednu godinu planirani su ukupni prihodi i primanja u iznosu od 185 miliona dinara, rekao je Sentić. U nastavku sednice Skupštine grada usvojeni su predloze odluka o izmenama i dopunama odluka o lokalnim, komunalnim i administrativnim taksama. Zeleno svetlo odbornici su dali na predlog koncesionog akta javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije za finansiranje, projektovanje, izgradnju, priključenje, upravljanje i održavanje dve solarne elektrane na zemljištu privrednog društva Slobodna zona Vranje, koje je obrazložio gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković. Po ovom projektu investiciona vrednost za privatnog partnera je 14 miliona evra, a trajanje ugovornog perioda 25 godina. Planirana je izgradnja dve solarne snage od 18 do 20 megavati, a očekivana proizvodnja električne energije najmanje 28 gigavati godišnje u industrijskoj zoni Bunuševac. Dalji benefiti ovog projekta bili bi smanjenje emisije štetnih gasova, otvaranje zelenih radnih mesta i manji troškovi za električnu energiju korišćenjem obnovljivih izvora energije, rekao je gradonačelnik. Odbornici su usvojili rešenje o imenovanju stručnog tima za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva sa elementima koncesije za izgradnju solarne elektrane, upotrebu obnovljivih izvora energije i energetski efikasnih tehnologija. Na današnjem zasedanju lokalnog parlamenta odbornici su usvojili predlog odluke o usvajanju plana detaljne regulacije poteza između ulica Radnih brigada i novo projektovane saobraćajnice u Vranju. Usvojen je i predlog kadrovskog plana gradske uprave grada Vranja za 2023. godinu, koju je obrazložio načelnik gradske uprave Dušan Aritonović. Ukupan broj službenika i nameštenika planiran za narednu godinu je 235, što je u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu. Broj zaposlenih na određeno vreme je 24, što je 10% od ukupnog broja zaposlenih, a planirano je 8 dodatnih lica koje će biti angažovane na poslovima ozakonjenja objekata, istakao je Aritonović. Takođe, usvojen je kadrovski plan uprave gradske opštine Vranjska Banja za 2023. godinu. Usvojena je izmena programa poslovanja sa finansijskim planom poslovanja
poslovanja javnog komunalnog preduzeća Komrad za 2022. godinu, kao i zahteva ovog preduzeća za povećanje cena komunalnih usluga. Usvojeno je rješenje o prestanku funkcije direktora javne ustanove Centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite, kao i rješenje o imenovanju vede direktora ove ustanove. Novu funkciju ponovo je imenovana Ivana Tasić, diplomirani pravnik. Također na 30. sednici Skupštine usvojena odluka o prestanku mandata odborniku Miroljubu Stojčiću sa liste SPS Ivica Dačić. Novom uredbom o energetski ugroženom kupcu koja stupa na snagu 17. decembra propisani su kriterijumi koji građani odnosno domaćinstva moraju da ispune da bi imali pravo da plaćaju niže račune za struju, ali i za daljinsko grijanje. Kada je kriterijum za sticanje statusa energetski ugroženog kupca materijalni položaj, tačno je propisano koliko mogu da iznose maksimalni mesečni prihodi, ali i površina stana odnosno kuće u kojoj kupac živi. Kriterijum o površini kuće neće se uzimati u obzir za seoska domaćinstva. Status energetski ugroženog kupca također mogu da dobiju i građani koji imaju ostvareno pravo na socijalnu pomoć ili dečiji dodatak ili uvećani dodatak za pomoć i negu drugog lica, kao i građani kojima je zbog zdravstvenog stanja neophodno svakodnevno korišćenje aparata ili uređaja na struju. Osim prava na umanjenje mesečnih obaveza, plaćanje električne energije prvi put je omogućeno i umanjenje računa za toplotnu energiju i to od 40 do 60% računa u zavisnosti od broja članova domaćinstva. Zahtev za sticanje statusa energetski ugroženog kupca po bilo kom od navedenih osnova podnosi domaćinstvo na obrascima Odseku za društvenu brigu o deci u okviru odeljenja za društvene delatnosti Gradske uprave grada Vranja u ulici Partizanska 17a. Obrasci su objavljeni na internet stranici Ministarstva nadležnog za poslove energetike i internet stranici jedinice lokalne samouprave. Za sve dodatne informacije građani se mogu obratiti Odseku za društvenu brigu o deci Gradske uprave grada Vranja. U utorak 20. decembra sa početkom 8 sati biće održana 118. sednica Gradskog veća. Na dnevnom redu biće programi poslovanja i finansijski planovi poslovanja za 2023. godinu javnih preduzeća Vodovod, Komrad, Parking Servis, Uprava Banje, Novi dom, Urbanizam i izgradnja grada Vranja, kao i zdravstvene ustanove Apoteka Vranje. Većnici će razmatrati i program posticaja za razvoj slobodne zone Vranje, programe poslovanja i finansijske planove poslovanja za narednu godinu javnih ustanova, Centar za socijalni rad, Centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite, pozorište Bora Stanković, javna biblioteka Bora Stanković, Narodni muzej, Istorijski arhiv 31. januar, Narodni univerzitet, škola animiranog filma, sportski objekti, turistička organizacija grada Vranja i kulturno-obrazovni centar u Vranju. Na dnevnom redu će biti nacrt odluke o usvajanju izmeni dopune plana detaljne regulacije zone 5 u Vranju, Gornja Čaršija Raška, nacrt programa otuđenja građevinskog zemljišta u javnoj svojini grada Vranja za 2023. godinu, nacrt odluke o programu uređivanja građevinskog zemljišta za 2023. godinu, nacrt odluke o izmenama i dopunama odluke o obavljanju komunalne delatnosti, obezbeđivanje javnog osvetljenja na teritoriji grada Vranja, nacrt srednjoročnog plana za period od 2022. do 2024. godine, nacrt odluke o matičnim područjima na teritoriji grada Vranja, kao i predlog komisije za dodelu nagrada uspešnim studentima sa teritorije grada Vranja za 2022. 2023. godinu. Prema poslednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije na COVID-19, testirano je 228 osoba sa teritorije Pčinjskog okruga. Analize su pokazale da je 12 lica pozitivno na koronavirus. Od toga 10 je iz Vranja i po jedan iz Surdulice i Bujanovca. U ostalim opštinama okruga nije bilo novih slučajeva zaražavanja COVID-19. Vreme sutra. Oblačno, mestimično sa kišom, ponegde i pljuskovima, na jugu Srbije prepodne je mogući grmljavina. Posle podne uveče uz nagli pad temperature na severu i zapadu Srbije, kao i ponegde u centralnim krajevima. Kratkotrajno se očekuje susnežica i sneg. Vetar umeren i jak severozapadni. Najniža temperatura od 1 stepen na severozapadu do 10 stepeni na jugoistoku, a najviše od 3 stepena na severozapadu do 14 stepeni na jugoistoku.